Veliki pozdrav, dragi gledalci iz Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. On je danas posvećeno legendi našeg kluba, Draganu Džajiću. Kroz mnogo rečenica, pasusa, tekstova provlače se brojni epiteti na račun Dragana Džajića, a svi oni mogu stati u jedan. Najbolji. Legendarni Dragan Džajić proslavlja 60 godina od dolaska u Crvenu zvezdu, klub kome je posvetio čitav život. Upravo zato mi ovu emisiju posvećujemo njemu. Ub je iznedrio, a Zvezda je iškolovala najbolje levo krilo koje je ikada špartalo fudbalskim terenom. Kao podsjetnik na ona romantičnija vremena, kada je Bubamara bila najskuplja stvar na svetu. Dragan Džajić rođen je na Ubu 30. maja 1946. godine i najtrofejnija je ličnost u istoriji našeg kluba. Kao igrač, direktor i predsjednik osvojio je 31 zvanični trofej, 16 šampionskih titula, 12 kupova, kup šampiona, interkontinentalni kup i srednjoevropski kup. U Crvenu zvezdu došao je kao 15-godišnjak, nakon maestralno odigranog juniorskog turnira u Valjevu gde su ga zapazili lovci na talente najvećih klubova. Po prelasku u Beograd, Džajiću je trebalo samo 6 mjeseci da zasluži poziv u seniorski tim. Kao važan istorijski podatak ostaće činjenica da je tadašnji trener Miša Pavić velemajstor ukazao šansu 8. juna 1963. godine u utakmici protiv Podgoričke budućnosti. Učinio ga je tada najmlađim debitantom u istoriji kluba. Dragan Džajić imao je 17 godina i 9 dana. Zvezdina publika je uvek volela majstore sa loptom, a ljubav između Džaje i navijača bila je na prvi pogled, ili bolje rečeno, na prvi dribling. Svi oni koji su na debiju golobradog mladića počastili aplauzom nisu mogli ni da naslute da su prisustvovali istorijskom trenutku, da su aplaudirali budućem najboljem levom krilu sveta koji je, kao i svaki čovjek predodređen za velike stvari, u sebi imao tu iskru koja je čekala pravi moment da izbije na površinu. Tog momenta, kada je istrčao na teren, iskra je postala plamen, fudbalski, onaj koji se ne gasi i koji dan danas obasjava Marakanu. Popularni Džaje je jedan od najcenjenijih fudbalera 20. veka. Odigrao je mnogo spektakularnih mečeva, postigao sijaset fenomenalnih i predivnih pogodaka, mnogi iz slobodnih udaraca i sasvim je zasluženo izabran za najboljeg igrača Srbije i Jugoslavije u prošlom veku. UEFA je za proslavu 50. godina postojanja birala idealni tim 20. veka i u konkurenciji 50 fudbalera bio je i Dragan Džajić. Nacionalni dres Jugoslavije oblačio je 85 puta, a postigao je i 23 gola. Do 11. oktobra 1972. godine držao je rekord po broju utakmica za plave, sve do oktobra 2004. godine. Debitovao je 17. juna 1964. godine protiv Rumunije, a oprostio se od nacionalne selekcije 16. septembra 1979. na meču s Argentinom. Igrao je na evropskim prvenstvima 1968. u Italiji, gde je bio najzaslužniji za osvojenu vicešampionsku titulu i u Jugoslaviji 1976. godine. Bio je učesnik mundijala 1974. u Nemačkoj. 4 puta igrao je za selekciju Evrope i 2 puta za tim sveta. Nakon više nego uspješne igračke karijere, Džaja je na predlog rukovodstva Crvene zvezde 1979. godine seo u fotelju tehničkog direktora. 12 godina kasnije, osvajanjem titule prvaka Evrope i sveta 1991. godine, zajedno sa svojim saradnicima, Dragan Džajić ispisao je najlepšu stranicu u istoriji našeg kluba i srpskog klubskog fudbala. Osim mesta tehničkog direktora, velemajstor driblinga je od 1998. godine obavljao u 2 mandata i funkciju predsjednika kluba. Kao direktor i predsjednik Crvene zvezde osvojio je 11 prvenstava, 8 kupova, kup šampiona i interkontinentalni kup. U decembru 2014. godine odlukom Skupštine Crvene zvezde Džajić je izabran za počasnog predsjednika našeg kluba. Njegovo znanje, iskustvo, smirenost i lucidnost pomogli su klubskom rukovodstvu da vrati klub ne samo na pijedestal u Srbiji, već i na evropsku mapu. Sjajan događaj priprema se u čast Dragana Džajića. Svakako je legenda kluba koja zaslužuje sva ova laskava priznanja koje i dobije. Bilo nam je zadovoljstvo da vas kroz ovu priču sprovedemo sa nama, a vi ostanite u Zvezda TV.